ona ide, više nije nepravedni vladar, nego onaj koji ide vladara taguta. Pa kaže, zamislite, ko je taj, kakav je taj čovjek? Ovaj koji ide kod nepravednog vladara, kaže, krenuo je prema džehennemskoj vatri. A šta je reći za onoga koji, znači, ide dobrovoljno kod vladara, taguta, kafira, murtada, ulizuje mu se i poselam njega. Za nepravednog je rečeno da je krenuo prema džehennemskoj vatri. A šta je ovaj? Gdje je onda ovaj krenuo? Kod tagutske oleme po tumačenju, on će reći da je taj krenuo putem dženeta. Oni okreću naopačke, on izvrće uvrće jezicima kao što su radili čifuti, kao što su radili židovi, a je li poznato je kod islamske uleme da onaj učenjak od učenjaka koji se pokvari, on je kao židov od židova, a onaj pobožnjak koji se pokvari, on je kao od krsta, on je kao, od, kao da je od kršćana. Pa nastavlja dalje u hadisu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i kaže shodno svojim koracima, znači krenuo je prema džehennemskoj vatri shodno svojim koracima i ako se ne vrati svome domu, to jeste svojoj kući, a ako se prikloni, nego se prikloni jeli, toj njegovoj strasti, toj vladarovoj strasti, ili ga podrži, neće vladara zadesiti Allahov proklestva, da neće pogoditi onoga ko je kod njega krenuo i podržao ga u tome zlu, u tome zlu. Znači šta god zadesi ovoga, zadesi i tebe. Ako ovoga zadesi jeli, kazna na dunjaluku, zadesi i ovoga koji je krenuo kod toga, koji hoće da se druži s tim nepravednim vladarom. A zamislite već ako je vladar tagut, ako ovoga zadesi džehennem vječni zauvijek, zadesi i ovoga džehennem vječni zauvijek. I to je ta tagutska ulema na koju ja upozoravam i koju ja jeli, tekfirim i pozivam druge ljude da im tekfiri, da ih ostave, da njihove fetve ne postiraju, ne reklamiraju njihove knjige, ne prevode njihove knjige, jer su oni mušrici, kafiri, murtadi i nemoj da širi zavodu od toga da murtadske tagutske uleme imaju ljudi koji su bolji od njih, učeni od njih, a ne govore tako, nisu tako pokvarni ljudi, prema tome nije tvoje da ti halališ, da ti opraštaš grijehe, nismo mi jeli, tamo papa i oni sotone, da opraštamo grije. Samo Allah subhanahu wa ta'ala ima pravo da oprašta grije. Jer čovjek griješi jeli, prema Allahovom zakonu. Ne griješi prema meni i tebi. Mada se može nekad desiti da učine nama nepravdu. Jeli, nama se nekaju ljudi, od nas se traži halala, maksimalno to. Kaže dalje u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a da neće pogoditi onog, to jeste vladara i onoga koji je kod njega krenuo podržao ga u zulumu. Znači njega će pogoditi, nastavlja dalje, kaže, i tako kojom god vrstom kazne bude sultan taj vladar kažnjavan, pogoće i ovoga. Ako ovaj je vladar tagut, pa će biti kažnjen vječno za uvijek na sudnjem danu džehennemom, tako i ovaj koji je, znači, išao kod njega, ulizivao mu se, selamio ga, jeli, družio se s njim, jeo pio i sjedio s njim, da ne govorim davao fete u njegovo ime, da ne govorim da je tekfirio mudžahide, da je podržavao taguta, raspravao se njegovo ime, radio za njega, ohalalio krv muđahida, ohalalio krv muslimana, protekfirio muslimane. Šta reći o takvome? Pa nije čudo što je onda rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sad jasnije kad je rekao da su da se najviše plaši za svoj umet, više od deđala, znači na pitanje Abu Zera radijallahu ta'ala, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, imani kod odvede u zabludu. I nije znači slučajno rečeno da će najviše munafika u umetu biti od učača Kur'ana, jer tih učenjaka, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, je zabilježio imam Taberani, imam Ahmed. Prema tome vidimo kako je opasno ići kod vladara nepravednog, jer je sve ona njegova nepravda, a čovjek bude s njim, što njega bude jeli, zadesila, to jeste što ga Allah subhanahu wa ta'ala bude kaznen, te nepravde kaznici onoga koji je s njim, znači koga slijedi, kao što kaže, ko se prikloni njegovoj, to jeste to vladarovoj strasti. A učenjak, ako ode, to još gore, a učenjak ode kod ovoga vladara koji nije više ni nepravedan, nego je tagut, znači svakako da je nepravedan, ali i njegova nepravda kufr, širk, i takav učenjak, mušik, kafir, to je ta tagutska, kafirska ulema. I još jednom da ponovim ovaj hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je zabilježio imam Dejlemi, kaže Ebu Darda radijallahu ta'ala anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko krene do nepravednog vladara dobrovoljno ulizivajući mu se i poselami ga, krenuje prema džehennemskoj vatri shodno svojim koracima i ako se ne vrati svome domu, a ako se prikloni njegovoj, to jest vladarovoj strasti, ili ga podrži, neće vladar zadesiti Allahovo prokletstvo, a da neće pogoditi onoga koji je kod njega krenuo i podržao ga u zulumu, to jest u nepravdi,
I tako kojom god vrstom kazne bude taj sultan, taj vladar, taj emir, taj kralj, taj predsjednik kažnjavan, pogodit će i ovoga imam Dejlemi, zabilježio ovaj hadis od Ebu Darda radijallahu ta'ala anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljam sa hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gdje se govori o najopasnijoj grupi ljudi, najopasnijim ljudima pod nebeskim svodom, najgorim sihrbazima, ljudima od kojih potiče sva fitna i njima se vraća, kao što nas je obavijestio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ljudi koji su opasni za umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem od deđala, a to su znači imami koji odvode u zabludu, to jeste učenjaci, pokvarenjaci, ulema zla. Pa spominje se u hadisu Ebu Sejda al-Hudri radijallahu ta'ala anhu da je rekao, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najdraži i najbliži čovjek Allahu na sudnjem danu jeste pravedan vladar, a najmrži čovjek Allahu na sudnjem danu i onaj koji je najudaljeniji od njega jeste nepravedan vladar. Hadis bilježi imam Tirmizi, ovo je znači dovoljno da se ne smije ići kod vladara, nepravednog, pokvarenog vladara, se ne smije znači ići. Najudaljeniji čovjek, nepravedan vladar, a zamislite ako je taj vladar tagut, koliko je on udaljen, jeli, koliko je on duboko u džehennemu i njegovi sedbenici, pogotovo znači ta murtadska, tagutska ulema zla, to su najgori ljudi, jer tagut nema ništa bez učenjaka, pokvarnjaka, bez uleme zla koji će mu davati fetve, koji će odvoditi ljude u zabludu sa sihrima, sa tim što pričaju, jeli, podvaljivaće kuranske ajete i hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je ta tagutska ulema. Obraćam se ponovo braći i sestrama koji su protekvirili taguta, kad vidiš učenjaka da bude kod taguta, sa tri stvari, on je protekviren, kao što spominje u hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ako sjedi, jede i pije s njim, takav je protekviren, a da ne govorim da radi za njega, da tekfiri muđahide, da trpa ulemu zatvor, da se raspravlja svađa u ime taguta, da ga brani i tako dalje, to su sve kufr nad kufrom i to jasno kao dan. Ovaj hadis je zabilježio imam Tirmizi, znači od Ebu Sejda al-Hudrija, ponovo ga ovdje navodim, čitam, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najdraži i najbliži čovjek Allahu na sudnjem danu jeste pravedan vladar, a najbrži čovjek Allahu na sudnjem danu i onaj koji je najudaljeniji od njega jeste nepravedan vladar. A šta reći ako je vladar taj tagut, a šta reći sa tim učenjakom, ako je s njima, ako je tagutski učenjak, onda i on muše kafir i oba dvojica vječno zauvijek u džehennemu. Također se prenosi od Abdullah ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najtežu kaznu od džehennemlija na sudnjem danu imat će onaj koji je ubio nekog poslanika. Onaj koji ubije nekog poslanika, to su najgori kafir. Dalje, onaj koji je, koga je ubio neki poslanik, znači onaj koga ubije neki od Allaha i poslanika, takav isto najgori kafir i nepravedan vladar. Pazite ovo, najtežu kaznu od džehennemlija, garantovan džehennem, kaže ima nepravedan vladar. Nepravedan vladar, spominje se znači imam džahir, nepravedan vladar, nepravedan imam. A šta reći ako je taj imam kafir? Šta reći ako je taj imam tagut? Šta reći ako je taj imam mušrik? Šta onda reći za onoga učenjaka koji je s njim? Ako je on, znači džehennemlija, kao što kaže da je to onaj koji će imati najtežu kaznu od džehennemlija na sudnjem danu, imaće onaj, znači čovjek koji je ubio nekog od poslanika Allahovih, onda onaj koga je ubio neki od Allahovih poslanika i treću stvar, nepravedan vladar. Garantovan džehennem, nepravedan vladar, a šta reći? Znači vladaru, tagutu, vladaru, kafiru, mušriku. Šta tek o tome reći? A spominje se također u imama Bezara, imam Bezar, znači spominje se također dobrim lancem prenosilaca, hadis gdje kaže i vladar koji je na stramputici. Znači, vladar koji je na stramputici i njemu isto, znači taj koji je zabludi, garantovan i bit će kažnjen najtežu kaznu od džehennemlija. Tako se spominje znači u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Još da spomenem znači neki hadis gdje se kaže, hadis je zabilježio znači imam Ebu Davud
od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu je kaže. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko nastoji da bude sudija među muslimanima, pa to i postane, ako njegova pravda nadvlada njegovu nepravdu, nagrada će mu biti džennet, a ako njegova nepravda nadvlada njegovu pravdu, dobit će džehennem. Hadis bilježi Ebu Daud. Kakvo ovo ima veze s učenjacima, pokvarnjacima? Pa ima veze zato što sve ove sudije, ove kadije takozvane,